Poraženom i Bojanu Bekonjec kluba, šampion pobednik. A sada Mario Milosavljević protiv Zima Selmanija. Milosavljević je 12 godina stariji, ko što možete da vidite. Takmičari Srbije protiv Zima Selmanija, koji takođe dolazi iz kluba Golden Glory. On je poreklom sa Kosova, ali se takmiči pod zastavom Holandije i bio je prva Holandije. A što se tiče Milosavljevića, on ima mnogo više mečeva u K1 Švabu. I skor 51-25, bio je juniorski prvak Srbije i Evrope, što je naravno još značajnije, učesnik je više međunarodnih turnira. Što se tiče Selmanija, on je najteži takmičar večeras, 119,7 kilograma, međutim on je gubio do sad u MMA i na primjer u maju ga je pobedio Ante Delija u maju ove godine. Pa evo tvoja neka procena, znači i Milosavljević 31 godina, vidite ga u kadru, a jedan kolos Zim Selmani 19 godina. Definitivno, Marijane, a ljudi koji prate MMA turnire znaju da ovolika razlika u kilama apsolutno ne mora biti prednost. 27 kilograma, da budemo precizni. Imao sam prilike gledati mečeve gdje borci koji su doslovno 105 kilograma teži od svog protivnika, znači sumo borac se bori protiv jednog članova familije Gracie i moram misleći da je familija Gracie jedna od najzaslužnijih za uopšte. Oni su tvorci MMA borbi. Završi ga sa polugom na ruci. Također 119 kila koje možda nisu kvalitetno trenirane znaju biti veći problem nego prednost nekom borcu. Tako da bez obzira na veliku prednost u kilaži Zim Selmaniju, ne treba to biti eliminirajući faktor i reći da će on zbog toga i biti glavni favorit. Ali evo, čuli smo, Milosavljević ima 31 godinu, ali njemu MMA ovo tek četvrti meč. Da. Skor mu je 1-2, dok u K1, čuli ste, bio i prvak Evrope i 51-25, ali opet Selmani je izgubio u julu 2012. godine, na primjer, od Kana Postačija na takmičenju Fight kluba Den Haag, koji se zove Shaolin Rui. Bio je to prva Holandija, ali ima taj poraz iz maja. Evo Zima Selmanija, čovjek sa Kosova, koji se takmiči za Holandiju. Dosadašnja tri meča su zaista jako kratko trajala, da vidimo šta će biti sa ovim četvrti mečem. Mislim u MMA-u, naravno. Sa K1 smo završili. Meč Selmani, Milosavljević, uvod u spektakl večeri. Denis Stojnić protiv Rika Rodrigueza. Evo, mi ćemo uskoro ući u četvrti sat druženja u Domu mladih, ali kao što se Švabo reče, kao da je prošlo pola sata. Nadam se da svi uživate u ovom prenosu u HD-u na Face televiziji. Jedne zaista vrlo lepe manifestacije u kojoj zaista, kao što se ono kaže, sve štima od kad smo... Apsolutno. Selmani Milosavljević. Već sam pričao o gospodinu De Jongu, koji je to bio od pomoći Face televiziji da pripremava za ovaj trenac. Definitivno i odgovorno tvrdim da ovo takmičenje ne bi se postidio čak i da sam Eurosport prenosi večeras, kako gledalci u Domu mladi, tako svi oni koji su ispred malih ekrana Face TV mogu se gledaju dosta dobre borbe, kvalitetne borbe i debitanata, oni koji imaju iskustva. I da čuju od tebe mnogo pametne stvari, ja sam samo bio pomoćnik večeras, servis. Hvala puno. Evo Selmanija. Naravno, klub Golden Glory, na to ste se već navikli. Ajmo da vidimo, znači šta će se ovdje dešavati. Mario Milosavljević, Srbija, Zim Selmani, Holandija. Dosta agresivan početak borbe od strane Selmanija. Ovo je giljotina, međutim nije kompletna zbog toga što ga je uhvatio sa svojom desnom rukom ispod njegove ruke. Gotovo.
Gotovo. Dosta. Brzav šetak borbe. Giljotina spada u kategoriju gušenja i u principu vjerovatno i snaga i veličina Zima Salmanija donijela mu je pobjedu. Ne, on je okej. Okay. Dobro. On se doma brzo, nikakav problem. Kako je ovo bilo nevjerovatno. Veoma brzo. Zim Selmani, eto, nakon tog poraza od Ante Delio u maju, sada beleži pobjedu protiv Marija Milosavljevića. Pozdrav Zima i Marija. Još jedan MMA meč koji je kratko trajao. I evo možemo reći da su najviše svoju pobjedu slavili Vaso Bakočević i Zim Selmani. Jedna izuzetno efikasna završnica od strane Zima Selmanija. Giljotina koju on uradio kada se radi ispod ruke, doslovno gotovo 60% je više šanse da ne uspije završiti gušenjem. Međutim, u ovom momentu trebamo biti iskreni i reći da ogromna raska u težini Zima Selmanija nad Marijom Milosavljevićem donijela mu je da uradi završnicu. Ne mora, ali... Ne mora, apsolutno. U MMA borbama velika raska u težinama ne mora da bude presudna. U ovom momentu je bila time što je i stvarno izuzetno agresivnim nastupom Zim Selmani priveo ovu borbu kraju. Volio bi da smo imali prilike da vidimo da je možda Marijo Milosavljević uspio da izbjegne prvi nekoliko napada. Da li bi Zim Selmani i dalje imao punu snagu i intenzitet u ovome? Međutim, on je jednostavno krenuo da sve završi. Jedan od izuzetno popularni boraca, mada je po meni više showman nego što je borac, to je Bob Sapp. Upravo radi po principu da ono što uradi, uradi u prvi 90 sekundi do 2 minute i to je to. Poslije toga... Koliki je ono veše? Mislim da ima negdje oko 160 kg. Ogroman i utreniran upravo za 2 minute borbe. E sada, Švabo, e sad, trenutak istine za koji sekund uživali ste, čuli dosta informacija, a pre šlaga na tortu idemo na reklame.